Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale Čajer u Nišu, u kojoj će se odigrati utakmica šestog kola prve futsal lige Srbije, u kojoj će rivali biti domaća ekipa u crvenoj sportskoj opremi Kalča Memories, koja će naspram sebe imati aktualnog šampiona Krgojevački Ekonomac u večerašnjem susretu u plavoj sportskoj opremi. Biće ovo poslednji susret šestog kola, s obzirom da je neposredno pred početak meča u Čajeru završena utakmica u Zrenjaninu između ekipe Kopernikus SAS i Novog Pazara, bilo je narešeno 2:2. A učesnici poslednje meča šeste prvenstvene rutne su za Ekonomac: sa brojem 1 Lazar Avramović, 4 Nikola Matijević, 5 Dušan Rakić, 6 Aleksandar Pavlović, 7 Denis Ramić, 8 kapiten Nikola Rnić, 9 Predrag Jovanović, 12 Srđan Ivanković, 13 Ninoslav Aleksić, 14 Vitali Borisov, 15 Marko Radovanović, 16 Darko Ristić, 18 Evgenij Valjenković, sa brojem 20 Nemanja Momčilović. Trener ekipe je Predrag Rajić. Dakle, Ekonomac sa onime što trenutno raspolaže u ovim trenucima, a domaći tim sa brojem 1 Milan Pavlović, 4 Nikola D. Stanković, 5 Miloš Đorđević, 6 Bojan Janković, 7 Darko Vrzić, 8 Vladica Ristić, 9 Dušan Stanković, 11 Nikola V. Stanković, 13 Marko Ilić, odnosno 11 Marko Ilić, izvinjavam se, 12 Milan Đorđević, 13 Bojan Živadinović, 14 kapiten Dalibor Matejev, 15 Milan Miljković i sa brojem 77 Jovan Đorđević. Trener ekipe Vladan Miladinović. Sudije na ovom meču su Nikola Aleksić i Damir Radović, obojica iz Beograda. Treći arbitar je Oliver Nikolić iz Niša. Delegat Fudbalskog saveza Srbije na ovom meču je nekadašnji reprezentativac Zoran Benić, takođe iz Niša. Ekonomac i Kalča za sada bodovno poravnici, s tim što Ekonomac ima utakmicu manju u odnosu na niški tim. Obe ekipe sakupile su po 10 bodova. Ekonomac ima skor 3 pobjede i jednog nerešenog ishoda, i to u prošlom kolu na svom terenu protiv Jastrebca iz Blaca, bilo je nerešeno 3-3. Kalča 3 pobjede, jedna nerešena igra i jedan poraz. Kalča je poražena u Blacu od Jastrebca 3:1, nerešeno igra u Gornjem Milanovcu sa Metalac Koloradom i ostvarila očekivane pobede u mečevima na svom terenu. Trenutno, kažem, 10 bodova koliko još imaju igrači Jastrebca, odnosno Nove Pazove. U do sada odigranim utakmicama šestog kola, već sam rekao, susret koji je poslednji završen, dakle Kopernikus SAS Novi Pazar 2-2, Smederevo Fon 3-3, Nova Pazova Metalac Colorado 2:2, Deus Letić je Holanđanin 4:2 i u Blacu Jastrebac je poražen kao domaćin od lidera na tabeli ekipe Euromotusa rezultatom 4:1. Utakmica koja sledi svakako biće izuzetno interesantna, zanimljiva, verujemo i borbena i neizvesna. Ekonomac posle igara na turniru glavne runde UEFA Futsal Kupa, da to kažem, u novom traženju forme i motiva za nastavak na domaćoj sceni. Kalča silno motivisana kada igra protiv kragujevačkog tima. Bukvalno u tim mečevima se igra na sve ili ništa. Pobjeda očigledno da znači mnogo više od same igre, od samog sportskog rezultata. Pokušne postave za Kalču: na golu je Milan Đorđević, u igri Miloš Đorđević, Nikola V. Stanković, Marko Ilić i Bojan Živadinović. Dakle, Kalča onako malo da se našalimo, kombinacija Đorđevića i Stankovića po trojice igrača sa istim prezimenima, dakle Đorđević i Stanković, ali da rodbinski nisu povezani. Ekonomac među stativama Momčilović. Trener Rajić odlučio se za startere Matijevića, Rnića, Predraga Jovanovića i Srđana Ivankovića. Pratimo napad domaćeg tima. Intervenisao je Ivanković, bit će aut za ekipu Kalče. Sa desne strane loptu igru treba da vrati Nikola V. Stanković. Pokušao je iz neposredne blizine iskosa Miloš Đorđević. Korner za niški tim sa desne strane. Stanković prošao je kroz dvojicu igrača, ali prek for omogućio je golmanu Momčiloviću da dođe do lopte. Jovanović, Rnić,
nije uspeo Momčilo Ilović i pored požrtovanja da spreči da ova lopta izađe van terena. 19 minuta 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Nema golova u meču između Kalče i Ekonomca. Ivanković. Matijević. Ranić. Pokušao Ranić, evo i prve odbrane golmana Đorđića, pa još jednom Ranić uhvatio volej, traži trener Predrag Ajić od njegovih izabranika da na polini domaćina pokušaju da osujete organizaciju napada. Stanković kombinuje sa Đorđevićem, a out za Kalču. Pokazuje tako pre arbitra ovog meča Nikola Aleksić. Ilić prolazi po levoj strani, ali sačekao ga je Rnić, Matijević. Evo i prvog prekršaja. Napravio ga je Marko Ilić. Po tvrdnjima domaćih, možda i najbolji igrač Kalče. Udaljenost nekih 15 metara od gola Milana Đorđevića. Traži sada drugi arbitar ovog meča, Damir Radović, da se lopta postavi tačno na mesto gde je napravljen prekršaj, a ujedno je i pokazao odstojanje od za prvog domaćeg igrača. Ronić, pokušao Ivanković, izblokirao je to Nikola V. Stanković. Korner sada za Ekonomac sa leve strane, 18 minuta 37 sekundi do kraja prvog poluvremena. Jovanović vrati loptu u igru. Greši. Pokušao je Ristić, ali samo aut za domaći tim. Spetljaju se sada i niški igrač u organizaciji akcije. Rnić. Jovanović. Rnić. Ivanković. Izgubio loptu, Žadinović je oduzeo, ide sada napred Žadinović. Slabo se je pridodao i ostali njegovi saigrači. Zaustavlja napad domaćeg tima. Evo i prve izmjene umesto Ranića, Vitali Borisov, trenutno udarna snaga Ekonomca. Igrač koji na svim mečovima za kragujevački tim uspeo da se upiše u strelce. Stanković izvodi aut. Ne baš najbolje rešenje, želeo je da kombinuje sa Milošem Đorđevićem, nije u tome uspeo. Sada aut za kragujevački tim. Ivanković kod lopte, Borisov, Jovanović. Greši Jovanović, evo sada kolosalne prilike, ali intervencije golmana Momčilovića. Smušenost i na jednoj i na drugoj strani, rekao bih, s početka ovog meča. Uskoro će i Valjenko u igru. Njegov nastup bio je neizvestan zbog bolesti. Ilić. Đorđević. Stanković prema Živadinoviću. Osvojio loptu za trenutak samo Matijević. Velika borba za nju. Prvi prekršaj igrača Ekonomca. Šansa se ukazala Milošu Đorđeviću. Ali uspešna intervencija Momčilovića. Na brzinu su izveli ovaj prekršaj niški igrači i na taj način došli do izrazite prve prilike u dosadašnjem toku meča. Đorđević još jednom. Ilić. Zaustavio ga je Jovanović. Aut za Kalču. 17 minuta 44 sekunde do kraja prvog poluvremena. Ekipa Kalče u ovoj sezoni, mogao bih reći, i nikada jača, izuzetno popunjen roster i brojčano i kvalitativno. Naime, poznato je šta se dogodilo između dve sezone sa Kopernikusom i broj igrača ovog tima prešao je u redove Kalče, tako da posle dužeg vremena u takmičarskoj sezoni Niš ima samo jednog ligaša koji važi za jednog od ozbiljnijih rivala u borbi za osvajanje šampionske titule. Ali desili su se možda neki rezultatski kiksevi. Vidjet ćemo da li to zapravo može tako da se okarakteriše u kasnijem delu prvenstva, kažem s obzirom da je Kalča poražena na gostovanju u Blacu i da je igrala nerešeno u Gornjem Milanovcu.
Iznuduju se igrači ekonomca, još jedan korner, ovoga puta sa desne strane, Jovanović ne uspeo da proigra Borisova, koji je sada jakim odbojnim udarcem zaustavio kontrakciju domaćeg tima. Denis Ramić po prvi put u igri u redovima ekonomca. Valjenko. Momčilović. Za Ramića. Nastavlja se napad ekonomca. Borisov, Ramić. Korner. Akcija koja je obećavala s početka znatno više uzbuđenja pred golom Milana Đorđevića. Iznedrila je samo novi udarac iz ugla za gostujuću ekipu. Borisov preko gola. Napad za ekipu Kalče. Duga lopta prema Iliću, ali nije uspeo Marko Ilić da je stigne. Radovanović. Neuspeo potez. A evo sada i drugog prekršaja koji je suđen igračima ekonomca. Ilić. U karakterističnom prodoru po levoj strani. Borisov za trenutak. Janković. Aut za Kalču. Ilić će vratiti loptu u igru. Janković, Ilić. Ponovo Janković. Ristić greši u predaji. Borisov, Radovanović. Nekadašnji igrač i kapitan Kalče. Zaustavljen je aut za kragujevački tim. Borisov treba da vrati loptu u igru. 16 minuta, 24 sekunde do kraja prvog poluvremena. Valjenko, pored gola. Najozbiljnija prilika u dosadašnjem toku susreta za ekonomac. Posle ubacivanja Borisova iz auta, sa 3-4 metra neprecizan je bio ukrajinski reprezentativac Evgenij Valjenko. Još jedan aut za ekonomac, sada na sredini terena. Radovanović, između dvojice. Zaustavio ga je Matejev. Iznudio aut za Kalču. Matejev. Ristić, u prošloj sezoni igrač ekipe Niša 92. Ramić. Borisov. Radovanović. Uporen Janković u defanzivi i iznudio još jedan aut za domaće. Manje od 16 minuta do kraja, pogrešio je sada Ilić, pokušao Radovanović. Lopta za golmana Milana Đorđevića. Matejev. Ristić, Janković. Nije uspeo Valjenko da dođe do lopte, evo sada prilike za kontraakciju. Neprelazan Vitali Borisov. Spoljni deo konstrukcije gola pogodio je Jovan Đorđević. Ostaje 0-0, 15,5 minuta do kraja prvog dela. Valjenko. Ramić. Ristić. Borisov. Valjenko. Ramić. Valjenko. Borisov. Pronalazi Ramića. Intervencija Matejeva. Lopta za ekonomac.
Denis Ramić će izvesti aut. Odlična akcija u poslednjem trenutku, izblokiran Vitali Borisov. Posle auta i korner za Kragujevčane. Ipak ništa od tog kornera. Negoduje Vitali Borisov zbog ovakve odluke. Čini mi se da je Matejev poslednji igrao loptom, ali sudski par ne misli tako. Kalčun na ovoj akciji. Jovan Đorđević na sredini terena za trenutak je za tu akciju zaustavio Ristić. Matejev ide napred. Vratio se Ramić. Da vidimo sada. Aut za niški tim. Janković. Jovan Đorđević nije uspeo da prihvati ovo preigravanje Jankovića. Aut za Ekonomac. Ramić kod lopte. 14 minute 38 sekundi do kraja prvog poluvremena. Borisov, Ramić ima poziciju za udarac, odlučio se ipak na dribling, Borisov, Valjenko, dosta sreće sada za Kalčuk, uopće čini mi se u glavu pogodila golmana Milana Đorđevića, koji je na taj način sačuvao svoju mrežu posle odlične akcije i sasvim dobrog završnog udarca Evgenija Valjenka. 0-0, 14,5 minuta do kraja. Ramić ponovo traži Borisova. Sada spoljni deo. Dobar pokušaj reprezentativca i bivše kapitena selekcije Azerbejdžana, koji je odlične partije pružio nedavno na turniru glavne runde UEFA Futsal Kupa. Kažem, na svakoj utakmici, bilo u domaćem, bilo na međunarodnoj sceni, Vitali Borisov se do sada upisao u strelce. Izašao iz igre Valjenko, umesto njega Ivanković. Na drugoj strani Jovana Stankovića zamenio je Nikola D. Stanković. Janković. Ristić. Janković. Nije uspeo Dušan Stanković da dođe do loptu. 3 na 2 ima Ekonomac. Ivanković. Odbio loptu golman Milan Đorđević. Došla ona do Ristića. Ivanković. Silovito je raspalio po lopti Srđan Ivanković. Uspešan u intervenciji golman Kalče. Novi korner. 13 minuta 47 sekundi do kraja prvog poluvremena. Sa leve strane Denis Ramić. Poziva Damir Radović. Ristića i Dušana Stankovića. Očigledno da je bilo nekog međusobnog koškanja. Ponovit će Denis Ramić izvođenje ovog udarca iz ugla. I još jednom, nezgodna lopta pogodila Ristića. Ivanković. Ristić. Matijević. Ivanković, Gaška, aut za Kalču. Odmah reaguje trener Rajić u igru Ramića umesto Ramića. Ilić. Ristić, Miloš Đorđević. Da li je ovo bio udarac? Ili lopta ubačena pred gol, ostaje nejasno, tek u svakom slučaju ona pripada igračima Ekonomca. Ranić. Ivanković, Ranić. Jovanović. Ranić. Izašla lopta van terena. Želio je kapitan Ekonomca da uposli Ivankovića, ali neprecizno to bilo. 13 minuta i 3 sekunde će se igrati još u prvom poluvremenu. Ilić. Odvezu loptu Matijević. Biće aut za Ekonomac.
Rnić, Ivanković. Ovdje se lopte ponovo do Srđana Ivankovića. Rnić, Ivanković, Jovanović, Rnić, Jovanović. Pogrešio Jovanović, Ilić, prekršaj Matijevića, treći igrača ekonomca u prvom poluvremenu. Jedan faul napravio je niški tim. Nikola D. Stanković ne može da prođe pored Matijevića. Jovanović čeka da mu se pridodaju saigrači. Matijević, Ivanković, Jovanović, Rnić, Matijević, Ivanković, Jovanović, Matijević, Rnić, Ivanković po levoj strani. Bilo je tu i povlačenje za dres. Lopta za niški tim. Miloš Đorđević, Ilić. Start Predraga Jovanovića. Četvrti prekršaj kragujevačke ekipe. A upisan je i drugi faul za koji su napravili igrači Kalče. 11 minuta 41 sekunda do kraja. Prekid u korist Kalče. Marko Ilić će izvesti. Evo prilike. Stativu je pogodio Miloš Đorđević. Ostaje 0-0. Podigao je svoj karton za timeout trener Predrag Rajić. I zatražio je prvi minut odmora za u dosadašnjem toku susreta. Evo još jednog tog trenutka kada je Miloš Đorđević pogodio stativu Mukčilovićevog gola. Individualni košarkaški treninzi u Kragujevcu i Beogradu. Poboljšajte sve elemente uz stručan taktičko-tehnički rad, dosegnite zvezde. Mislite na svoju karijeru. Tu smo da vam pomognemo. Informacije na telefone 069 15 47 177 i 060 33 06 365. Odaberite siguran put ka uspehu. Minuta 36 sekundi do kraja prvog poluvremena. Trener Rajić iskoristio je pravo na svoj prvi timeout u ovom meču. Ekonomac u napadu preko Jovanovića. Rnić, Jovanović, pobegla mu je lopta. Momčilović da spasi, da ona izađe van terena. Sada i previsoka lopta od strane golmana Milana Đorđevića. Ponovo će pripasti čuvaru mreže kragujevačke ekipe. Rnić, Ivanković, Rnić, Matijević. Prekršaj Ilića, treći igrača Kalče. Jedan više ima ekonomac. Ivanković, Ivanković, pobegla me lopta u presudnom trenutku. Čini se da će to biti izuzetno opasno po gol domaćih, međutim, ništa od svega toga. Došla je lopta do Momčilovića, Rnić. Evo i novog četvrtog prekršaja Kalče. Dva vezana faula Marka Ilića, koji je on susretu ponovi kapitensku traku, iako je s početka bilo prilično da će kapiten biti Dalibor Matejev. Faul korist ekonomca, 10 minuta 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. Jovanović, Rnić,
neprecizan šut Nikole Ranića, ostaje i dalje 0-0. Lopta za Golmana Đorđevića. Ilić. Pogrešio je Nikola V. Stanković. Već je izveden aut za ekonomac. Jovanović. Ivanković. Pronalazi Matijevića. Startovao je Stanković. Sada nema tog petog prekršaja. Iako su se neposredno odvijalo ispred prvog arbitra ovog mekča Nikole Aleksića. Već samo aut za Kalču. Već je izveden Živadinović. Borba sa Rnićem, uspešni kapiten ekonomca, više nego očigledan faul. Peti po redu domaćeg tima i to je signal za trenera Vladana Miladinovića da i on zatraži svoj prvi timeout na ovom susretu. Dakle, obojica trenera iskoristila su to pravo vezano za prvih 20 minuta igre, ali u periodu kada Kalča bude bilo u posledu lopte, s obzirom da je sada prekršaj u korist igrača ekonomca. Jovanović će izvesti ovaj prekid. Ponovo Damir Radović ima šta da kaže akterima ovog mekša, Milošu Đorđeviću i Nikoli Matijeviću. Još jednom Predrag Jovanović. Direktan je to bio udarac ka golu. I sad ono što sam već najavio, dakle, timeout zatražen sa klupe Kalče. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Deset minuta i 18 sekundi, dakle, bližimo se sredini prvog poluvremena. Nema golova u derbiju šestog kola prve futsal lige Srbije. Meču između Niške Kalče i Kragujevačkog ekonomca. Domaći kreću u novu akciju. Stanković, Risti, o, Ilić. Greši Ilić, Borisov je prihvatio loptu. Izblokirao ga je Nikola V. Stanković. Out za ekonomac, Valjenko kod lopte. Nije uspeo Živadinović da zahvati loptu, ali to je zbunilo u dovoljnoj meri Borisova. Ipak aut za ekonomaca da se suprotne desne strane. Borisov za Radovanović je izblokiran. Ilić 2-2. Okleva Ilić, vratio se Radovanović. Zaustavio tu akciju domaćina. Nikola V. Stanković. Ilić još jednom. Pravo vremena i sigurna intervencija van prostora 6 metara Munkilovića. Sada greši Radovanović, Živadinović. Prejako, prebrzo za Marka Ilića. Lopta će pripasti golmanu ekonomca. 9 minuta 36 sekundi do kraja. Valjenko. Borisov. Ramić. Iznudio je Živadinović aut za domaće. Promena u Kalči, umesto Ilića u igri je Jovan Đorđević. Stanković. Zaustavio ga je Radovanović. Sada oduzima loptu Marko Radovanović, kombinuje sa Valjenkom.
prejako za prvog strelca ekonomca u prošloj sezoni. Lepo zamišljeno. Lopta ipak za Kalču. Ristić. Uporan je Vladica Ristić. Ovo koga je pustio Denis Ramić. Borisov. Valjenko. Borisov, Valjenko. Jednom pa drugi put. Nije bilo mogućnosti i za treći pokušaj. Evgenija Valjenka, možda i najljepša akcija u dosadašnjem toku susreta. Pogodila je lopta u lice golmana Kalča, morat će mu se ukaže vremen i pomoć. Da se malo pribere posle ovog šuta dvostrukog pokušaja Evgenija Valjenka. Ostaje dalje 0-0. Denis Ramić čeka da mu se da znak da izvede korner sa leve strane u korist ekonomca. Na drugu stativu ne može to da stigne Marko Radovanović. Minuta i 40 sekundi će se igrati još u prvom poluvremenu. Baš kako se je očekivalo, dosta tvrdo sa obe strane. Niko tu ne strlja. Ne prednjačenoj pretrnoj želji da što pre dođe do vojstva i u ranoj fazi utakmice osigura sigurnu prednost. Korner sada u korist igrača Kalče sa desne strane. Jovan Đorđević kod lopte. Živadinović. Između trojice. Uspio je sačuvao loptu. Na kraju zaustavljen Ramić. Valjenko. Borisov. Prejak pas prema Radovanoviću. Završio je van terena. Još jednom će Đorđević vratiti loptu u igru. Janković. Ristić. Jovan Đorđević. Živadinović na sredini. Uspio kako tako da prosledi loptu ka Jovanu Đorđeviću. Još jednom aut za igrače Kalče. 8 minute tačno do kraja. Živadinović. Ivanković. Pobedom je lopta. Gotovo na isto mesto kao i u i kao i u prethodnim dve situacije, aut za domaći tim. Matejev u igri u timu domaćih umesto Živadinovića. Janković. Jovan Đorđević. Lopta za Ristića. Ne može da prođe pored Borisova. I dalje traje taj duel. I na kraju Momčilović. Odličan pas za Ramića. Nije Ramić video da mu je golman Momčilović prosledio loptu. Istrčao je na vreme i Milan Đorđević, golman niškog tima. Od svega samo aut za ekonomac. 7,5 minuta do kraja. Valjenko. Ivanković. Borisov. Valjenko. Ramić. Ivanković, Borisov. Ramić. Borisov. Ivanković. Borisov. Ide lopta na desnu stranu, do Valjenka. Izgubio je loptu. Zaustavio taj napad Borisov. Matejev. Đorđević. Onako nasumično, isti celo je vreme koliko je mogao da zdrži loptu u svom posledu, Goman Đorđević. I već pratimo nov napad ekonomca, Borisov. Ramić, Borisov. Nije ta lopta došla do Ivankovića, ali imaće ekonomac priliku da organizuje nov nalet.
Ramić, Borisovo, ovo može biti opasno, pas za Ivankovića, brže golman Đorđević. Evo sada šansi na drugoj strani, Matejev. Aut za Ekonomac. 6 minuta i 19 sekundi do kraja prvog dela. Valjenko. Ramić. Borisov. Ramić. Ivanković. Valjenko. Ramić. Po levoj strani Ramić. Korner za igrače iz Kragujevca. U poslednjem trenutku, krajnjim naporom, Đorđević intervenisao ispred usamljenog Borisova. Aut za Ekonomac. Odlično se ubacio Valjenko. Kolosalna prilika. I najbolja u dosadašnjem toku meča. Ostaje 0-0. Korner za Kragujevčane. Ivanković. Upasivljen, izblokira njegov udarac. Još jednom. Korner sa desne strane. Valjenko će vratiti loptu u igru. Na sve načine pokušava Janković da sačuva Borisova. Ivanković. Evo još jednom Valjenka. I ponovo dobro interveniše golman Đorđević. Kažem, ne libi se Janković na sve moguće načine da sačuva Vitalija Borisova. Videli su Nišlije od koga preti najveća opasnost u ovom trenutku, ko je najrezigraniji igrač Ekonomca. Korner za Ekonomac. Pokušao je Borisov. Ponovo spoljni deo gola. 0-0, 5 minuta 25 sekundi do kraja. Nikola D. Stanković. Ilić. Zaustavio ga Ramić. Još jednom Stanković. I 1-0 za Kalču, Janković. Petnesti minut. Jedan prema nula vođstvo domaćeg tima. Krenuli su igrači Ekonomca sa centra. Ovaj gol kao da je probudio i publiku u Niškom Čajeru. Jasno, znatno više tu je pristalica domaćeg tima. Ramić. Momčilović. Šesti prekršaj. Napravio ga je Janković nad Ranićem. I da vidimo, žuti karton rukama Damira Vukovića, pokazao ga je strelcu vodećeg gola, Bojanu Jankoviću. Nikola Ranić, kapitan Ekonomca, namešta loptu u udaljenost 10 metara, oči u oči sa golmanom Milanom Đorđevićem. Odbranio je Milan Đorđević, ovaj udarac sa 10 metara Nikole Ranića. Ostaje 1-0 vođstvo Kalče. Korner za Ekonomac. Greši sad Ramić. Ivanković je brži od Miloša Đorđevića, pušta da ta lopta izađe van terena. Evo dobre akcije, Ivanković. Zaustavio ga je uz dosta sreće Nikola D. Stanković.
Aut za kragujevački tim. 4 minuta, 41 sekunda do kraja. Matijević treba da vrati loptu u igru. Ivanković. Udarac na prvu stativu. Pokušao Ivanković. Još jednom golman domaćeg tima na visini svog zadatka. Ranić. Ivanković. Za Ranića. Intervenisao je Nikola D. Stanković. Novi korner. Pritisak kragujevačkog tima. 4,5 minuta do kraja. Ivanković. Precizno, bez potrebe da interveniše. Đorđević možda i najzapaženiji akter do sadašnjeg toka susreta. Sada, pored arbitra ovog meča Nikola Aleksić, upozorava klupu domaćeg tima. Lopta za igrače Kalče. Ilić. Stanković. Ilić. Dušan Stanković, bilo dve devetke. Aut za ekonomac. Radnić kod lopte. Ne baš najbolje vraća na loptu strane Matijevića, stvorila je probleme i Raniću. Matijević. Osvoji loptu Miloš Đorđević. Ilić prolazi po desnoj strani. Ukvizao je Matijević. Skočili su i sa klupe domaćeg tima iz publike. Rezultat svega toga je novi žuti karton, ovoga puta za Nikolu V. Stankovića. Smatraju da je prilikom ovog ukvizavanja Matijevića lopta ga pogodila u ruku. Pokušao je Đorđević, izblokiran. Ranić. Zaustave napad ekonomca Nikola V. Stanković. Borisov Jovanović. Matijević. Borisov. Matijević. Start Ilića. Aut za ekonomac. 3 minuta 36 sekundi do kraja prvog poluvremena. 1-0 vođstvo Kalče, strelac je u 15. minutu bio Bojan Janković. Prošlo je 4 sekunde, isteklo vreme za vraćanje lopte u igru. Đorđević do Dušana Stankovića. Oduzeo loptu Jovanović za Borisova, Borisov pored gola. Našao se u sendviču Borisov između dvojice domaćih igrača. Lopta i zakačila nekog od njih i novi korner za ekonomac. Ne, ipak lopta za golmana Đorđevića. Izvinjavam se. Ilić. Milo Đorđević. Duš. Odmicu bi to Nikola V. Stanković. Odvezala tu Borisov. Ipak brži je golman. Đorđević pokušao je sada. Dobro je to pokušao je bio Momčilović, ali uspio je Milan Đorđević na vreme da se vrati na svoj gol, da uhvati loptu. Centralna figura meča do sada, definitivno golman Kalče. Stanković. Ilić na drugoj strani. Uspio je Matijević u poslednjem trenutku da upasivi taj njegov udarac. Biće korner za Kalču. 2 minuta 47 sekundi do odlaska na odmor. Korner sa leve strane u korist Kalče. Ilić, Stanković. Još jednom dobri kragujevčani u defanzivi, izbijena lopta za Jovanovića. Žestok start golmana Đorđevića.
I jedan i drugi od učesnika ovog duela drže se za glave. Čini mi se da je Jovanović doživio nezgodan pad. Da vidimo tu situaciju još jednom. Udario glavom o parket. Ni malo prijatno kako za Jovanovića, tako i za golmana Đorđevića. Pridigao se Predrag Jovanović, a još uvijek se ukazuje pomoć Milanu Đorđeviću. 2 minuta 34 sekunde stoji na semaforu da će se igrati još u prvom poluvremenu. Vratio je Borisov loptu svojim rivalima. Ilić. Sada Borisov ispred Nikole V. Stankovića. Žeodinović je zamenio Dušana Stankovića. Đorđević. Stanković. Zaustavlja ga Jovanović. Valjenko. Ivanković. Valjenko. Ivanković. Borisov. Jovanović. Prema Ivankoviću. Borisov. Aut za Ekonomac. Minuti 41 sekunda do kraja prvog dela. Predrag Jovanović će vratiti loptu u igru. Ali pošto se prethodno prebriše parket. Ivanković. Zaustavio ga je Živadinović. Bio je primoran i Momčilović da istrči sa svog gola. Stanković. Ilić. Korner za Kalču. Minuti 23 sekunde do kraja. Nikola Stanković će vratiti loptu u igru. Ilić nije želeo ništa da rizikuje u ovoj situaciji. Jednostavno izbacio loptu out. Time je prekršio bilo kakvu neugodnost po svoj gol. Valjenko, Jovanović, Borisov. Nije ga razumeo Valjenko, lopta na kraju došla do golmana Đorđevića. Živadinović, Đorđević, Valjenko ispred Ilića. Evo sada prilike za Ekonomac. Odličan dribling Jovanovića. Zaustavio ga je Ilić. Stanković. Borisov ka Ivankoviću. Stativa. I neće lopta u mrežu. 50 sekundi pre kraja. Još jedan udarac iz ugla za Ekonomac. Borisov. Jovanović. Ivanković. Borisov. Odbrana Đorđevića. 39 sekundi još igre. Ušao u igru Denis Ramić kako bi izveo ovaj udarac iz ugla. Ponovo isteklo vreme, 4 sekunde.
Nije uspeo Denis Sramić u tom periodu da loptu vrati u igru. I ona pripada golmanu Đorđeviću. Janković. Ristić, zaustavio ga je Ramić. Aut za Kalču. Đorđević. Stanković. Ristić. Nemanja Momčilović, izuzetno borben, siguran u svojoj intervenciji. Izvukao je deblji kraj. Mora je loptu da izbaci van igre kako bi mu se ukazala pomoć. Još 16 sekundi je preostalo. Korner za Kalču. Živadinović će sportski fer vratiti loptu kako se očekivalo i možda kreće poslednji napad ekonomica u prvom poluvremenu. Momčilović, duga lopta prema Ivankoviću, ne može da je prihvati. Stanković, pa Janković. Stanković. Duga lopta prema Ristiću, interveniše Ramić. Ipak je to aut za Kalču, još dve sekunde. Janković, kraj prvog poluvremena. Inicijativa ekonomca, ali na kraju prednost za Kalču. Jedini gol viđen u 15. minutu, strelac je bio Bojan Janković.